11 poginulih, više desetina ranjenih u terorističkom napadu u metrou u Sankt Peterburgu. Rusija izdala potjernicu za dvije osobe zbog moguće povezanosti sa eksplozijom. Mostar, politički centar regiona, uoči Mostarskog sajma privrede, niz bilateralnih susreta čelnika država i vlada regiona. Dan nakon predsjedničkih izbora u Srbiji, čestitke Aleksandru Vučiću, ali i pitanje ko će ga naslijediti na premijerskoj funkciji. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović proglasio budžet grada Zenice za 2017. U iznosu od 50 miliona i 293 hiljade maraka. Dobro večer, pratite Treći dnevnik. Hrvatski član predsjedništva Dragan Čović večeras je bio domaćin neformalne večere regionalnih lidera koji su se okupili u Mostaru uoči sutrašnjeg sajma privrede. Razgovarali su o aktuelnoj političkoj situaciji u zemlji i okruženju. Na večeri su uz trojicu članova predsjedništva BiH Dragana Čovića, Mladena Ivanića, Bakira Izetbegovića i premijeri Hrvatske i Srbije Andrej Plenković i Aleksandar Vučić, predsjednik Crne Gore Filip Vujanović kao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Nakon dugo vremena svi za istim stolom, puno je pitanja bilo kako političkih, tako i gospodarskih pred regionalnim liderima. Međudržavna suradnja, europski put, ali i brojna pitanja unutar same Bosne i Hercegovine. Bakir Izetbegović je nakon sastanka kazao kako se hrvatsko pitanje u BiH spremno riješiti ukoliko se odustane od etno-teritorijalnih zahtjeva. Što se pak tiče prvog čovjeka RS-a Milorada Dodika, u Bosni i Hercegovini kaže ima dosta problema što se tiče funkcioniranja zajedničkih institucija. Bosna i Hercegovina i Hrvatska, apsolutno razumijem da je potrebno da podignu saradnju na veći nivo. Ima dosta problema u Bosni i Hercegovini u funkcionisanju zajedničkih institucija, ali to su neke unutrašnje pitanja koje ćemo mi ovdje rješavati. Još uvijek aktualni premijer Republike Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je kratko s Miloradom Dodikom, ali na večeri i s hrvatskim premijerom Andrejom Plenkovićem, ponajprije o hrvatskom Agrokoru. Iskoristit ću ovu neformalnu prigodu da objasnim čelnim ljudima i Bosne i Hercegovine i Srbije i Crne Gore što vlada radi. Naravno, s obzirom da je koncern kompanija koja je vrlo aktivna na njihovim tržištima. Nemamo nikakav interes da Agrokor nestane ili da dožive lošu sudbinu. Naprotiv, želeli bismo uspjeh Agrokora, a to naravno nije lako imajući u vidu finansijsku situaciju u toj kompaniji, ali čini mi se da je srpska vlada uvijek bila dobar domaćin Agrokora u Srbiji. Politički sastanci nastavljaju se i sutra na marginama Mostarskog sajma gospodarstva. A nakon današnjeg okupljanja u gradu na Neretvi, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine i visoke delegacije Srbije, Hrvatske i Crne Gore tokom poslijepodneva su održali niz bilateralnih sastanaka na kojima je raspravljano o budućnosti ovog dijela Evrope. Samo dan nakon što je izabran na čelo Republike Srbije, još kratko aktualni predsjednik tamošnje vlade Aleksandar Vučić u Mostaru je na odvojenim sastancima razgovarao s predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem i predsjedavajućim predsjedništva BiH Mladenom Ivanićem. Teme razgovora, unapređenje, odnosno popravljanje odnosa prvenstveno između Srbije i naše zemlje. Predsjedavajući predsjedništva Ivanić tvrdi, lopta je isključivo u rukama bošnjačkih lidera. Drugo pitanje što očito među bošnjačkim elitom nije bilo lidera koji je spreman da postigne istinski jedan dogovor, jedno definitivno zatvaranje ratne priče i okretanje budućnosti, a ja mislim da je to preduslov. Aleksandar Vučić bilateralne je susrete završio posjetom Draganu Čoviću. Razgovarali smo i o srpsko-hrvatskim odnosima sveukupnim, o odnosima u Bosni i Hercegovini, odnosima u regionu i uz sve probleme čini mi se da smo našli mnogo toga zajedničkog i razumevanja i čini mi se sličnog sagledavanja važnih pitanja za deo sveta u kojem živimo i dogovorili smo da tu saradnju unapređujemo. Hrvatski član predsjedništva BiH i domaćin sastanaka Dragan Čović susreo se i s premijerom Hrvatske Andrejem Plenkovićem. Iskazano je još jednom opredjeljenje Hrvatske za podršku našoj zemlji na putu euroatlantskih integracija. Želimo ubrzati taj put, pomoći taj put, smatramo da Unija mora biti prisutna. Hrvatska je zemlja koja cijeni Bosnu i Hercegovinu, koja je njen prijatelj, saveznik i želimo da se taj put ubrza. Čović je održao sastanak sa zamjenikom ministra poljoprivrede Narodne Republike Kine, koji predvodi kinesku delegaciju na Mostarskom sajmu, te predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem. Glavna tema razgovora bila je jačanje privredne saradnje. Vjerujem da ćemo već od sutra moći poslati jednu dosta dobru poruku iz Mostara, iz Hercegovine, iz Bosne i Hercegovine, da političke teme na neki način ostanu u sjeni gospodarskih tema. Mislim da u ovim uslovima
prenapregnutog političkog ambijenta koji imamo, privredne teme predstavljaju nešto što relaksira i što obavezuje prije svega. Mi smo ovdje da ponudimo bolji ekonomski ambijent, da ponudimo nova radna mjesta, da ponudimo bolji životni standard. Imamo uslova za to. Crna Gora i Bosna i Hercegovina imaju prostore za saradnju. Mi smo opredjeljeni toj saradnji. Poruku o relaksiranju odnosa i međusobnom uvažavanju poslao je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji se pridružio dužnosnicima u Mostaru. Mislim da svi skupa trebamo da se usmjerimo ka nekim pitanjima. Recidivi prošlosti su veoma teški i oni su uvijek obnove, ne suglasi se i svi iste događaje posmatramo na različite načine i to neće se promijeniti. Ali bi mogli sa više uvažavanja činjenica tolerancijom sigurno doprinijeti da relaksiraju se ti odnosi. Predsjednici država i vlada regiona zajedno s bosansko-hercegovačkim visokim dužnosnicima učestovat će sutra u programu otvaranja Mostarskog sajma privrede. U Beogradu, Novom Sadu i Nišu okupilo se nekoliko hiljada građana kako bi izrazili nezadovoljstvo rezultatima predsjedničkih izbora u Srbiji. Protesti koji su građani, uglavnom studenti, organizovali preko društvenih mreža počeli su u 18 sati. Zabilježeni su manji incidenti. Naime, jedna grupa demonstranata pokušala je prići stepenicama Skupštine Srbije. Policiju su gađali flašama i jajima. Građani su policiju, koja nije reagovala, pozvala da brani narod. Protesti su završeni i građani se razilaze. Jedan od učesnika obratio se okupljenima i pozvao ih da sutra u 18 sati ponovo dođu na isto mjesto i organizuju nove proteste. A dan nakon predsjedničkih izbora u Srbiji i uvjerljive pobjede Aleksandra Vučića, čestitke stižu sa svih strana. Što se tiče novog predsjednika, dileme više nema, ali ono što je sada pitanje jeste ko će preuzeti premijersku funkciju. Samo je Slobodan Milošević na prvim predsjedničkim izborima prije 27 godina ostvario bolji rezultat od rezultata Aleksandra Vučića na jučer održanim izborima. Milošević je tad također u prvom krugu osvojio 65% glasova, a Vučić jučer 55%. Veoma sam ponosan na činjenicu da smo dobili ogromno poverenje građana Srbije i od 3 miliona i 700.000 ljudi koji su izašli na birališta, naše su konačne procjene oko 2 miliona i 35 hiljada glasova. Sa druge strane, zadovoljstvo mjesta nema, ali ima nade. U uslovima fair izborne kampanje, u uslovima fair države, u uslovima fair medija, u uslovima fair financija, bio bih prvi koji bih čestitao svakom pobedu. U ovom momentu mogu da čestitam samo onima koji su u ovakvim uslovima pošteno, fair, ljudski učestvovali u ovoj izbornoj trci. A ova izborna trka traje i trajeće. Ovo je... Mi smo se u mnogome vratili godine, ako ne i decenije, unazad i zbog toga borba koja predstoji neće biti ni malo laka. To će biti borba za uspostavljanje normalnosti i demokratskog poretka. Birači su svoje rekli i dileme više nema, barem što se tiče novog predsjednika, iako je pobjedu proglasio i Ljubiša Preletačević-Beli. Ono što je sad pitanje je ko će preuzeti premijersku funkciju. Ima vremena za to, u svakom slučaju vlada funkcioniše, on obavlja svoj posao kao što je ti danas u Mostaru, obavlja svoj posao premijera i do posljednjeg momenta kada se to tranzicija bude dogodila. A do tranzicije premijer, odnosno predsjednik, prima čestitke. Izdvojimo one od predsjednice i premijera Hrvatske, načelnika opštine Srebrenica, ali i ruskog predsjednika Vladimira Putina i visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku Federike Mogherini. Nakon pobjede na predsjedničkim izborima u Srbiji, BH zvaničnici, osim čestitki Aleksandru Vučiću, poručuju da se Srbija opredijelila za evropski put. Čestitke Aleksandru Vučiću, novoizabranom predsjedniku Srbije, stižu sa svih strana. Predsjedavajući predsjedništva BiH Ivanić ističe da je sada na Bošnjacima da odluče kakva će biti saradnja sa Srbijom u narednom periodu. I lideri konačno iz reda bošnjačkog naroda moraju znati šta hoće u narednih 5 godina. Da li hoće normalnu saradnju ili će i dalje s vremena vrijeme samo da se otvaraju sukobi. Vučiću je čestitao i predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić. U Srbiji je pobjedio evropski put i regionalna saradnja.
Iskrene čestitke Aleksandru Vučiću na ubjedljivoj pobjedi. Iz Republike Srpske pozicija i opozicija naglašavaju da su izbori u Srbiji pokazali stabilnost koja će se bez sumnje pozitivno odraziti na region. U PDP-u ističu evropski put Zapadnog Balkana. Mislim da je Srbija pokazala da u jednim složenim okolnostima regionalnim prođe i na neki način udari peče svoje stabilnosti. I da u tom pogledu izbori koji su prošli bez incidenata, bilo na kojem mjestu, bez ikakvih primjedbi, pokazali su političko opredeljenje. Predsjednik PDP-a izrazio očekivanje da će dvije partije PDP i SNS u okviru saradnje unutar Evropske narodne partije nastaviti i dalje zajednički da rade na ubrzanju evropskog puta Zapadnog Balkana. Opozicija u federaciji, osim čestitki Vučiću, poentira da se sa riječi pređe na djela, a u našoj stranci posebno naglašavaju uspjeh drugoplasiranog Saše Jankovića. Mislim da je i za Bosnu i Hercegovinu i za regiju gospodin Vučić ipak najbolji izbor i vjerujem da će utjecati na stabilnost na ovom području, da će biti tu evropska priča Republike Srbije koja će dati vjetar leđa i Bosni i Hercegovini na putu ka Europi i ka NATO. Ono što očekujemo jeste da se konačno u tim dobrosusjedskim porukama pređe sa riječi na djela. I bilo bi dobro da konkretizaciju verbalno izrečenih napora za dobre odnose vidimo pretočenu u konkretne aktivnosti. Pobjeda Vučića, ali možda još više broj osvojenih glasova gospodina Jankovića, sugeriše ili daje nam, ajde da kažem nama u Bosni i Hercegovini, nadu da je u Srbiji polako dolazi ipak do promjene jednog raspoloženja, ali isto tako da možda dolazi do jednog blagog otklona suočavanja sa prošlošću. Svi su saglasni u jednom. Evropski put Zapadnog Balkana mora biti okosnica regionalne saradnje. 11 osoba je ubijeno, a desetine su ranjene u eksploziji u metrou u Sankt Peterburgu, što je Rusko državno tužilaštvo okarakterisalo kao teroristički napad. Još jedna eksplozivna naprava pronađena je i deaktivirana na drugoj metrostanici. Rusija je izdala potjernicu za dvije osobe zbog njihove moguće povezanosti sa eksplozijom. Za jednu osobu se vjeruje da je postavila eksplozivnu napravu u vagon, a za drugu da je ostavila bombu na stanici metroa, rekao je neimenovani izvor agenciji Interfax. Ruski portal Fontanka objavio je fotografiju muškarca za kojeg tvrdi da ga policija traži zbog terorističkog napada u metrou. Bosna i Hercegovina ostaje opredjeljena za jasnu i nedvosmislenu borbu protiv svih oblika ekstremizma, posebno terorizma. Ovo je poruka koju su BH zvaničnici poručili visokoj delegaciji Evropske unije, predvođenom koordinatorom Unije za borbu protiv terorizma koja boravi u Bosni i Hercegovini. Delegacija Evropske unije susrela se sa BH timom, među kojima su bili predsjedavajući vijeća ministara, državni ministri pravde i sigurnosti te entitetski ministri pravde. Susret je protekao dobro, organiziran je s ciljem da se razgovara o unapređenju saradnje u borbi protiv radikalizma, ekstremizma i terorizma, i to na osnovu partnerstva između Bosne i Hercegovine i Evropske unije, a naročito zato što Bosna i Hercegovina namjerava postati članicom Unije. Moramo biti spremni i boriti se protiv radikalizacije, ne samo koja dolazi od povratnika s ratišta, nego i na internetu ili na drugim mjestima, te je važno dodatno unapređivati sve politike prevencije. Važna tema susreta bilo je finansiranje terorizma. Predsjedavajući vijeće ministara Bosne i Hercegovine kazao je da je naša zemlja na tome predano radi, zbog čega je skinuta sa sive liste Manivala. U prošloj godini u Bosnu i Hercegovinu vratilo 46 takvih osoba, da je 20 već procesuirano u skladu s odredbama krivičnog zakona koji je Bosna i Hercegovina donijela među prvim u regionu za kažnjavanje onih koji idu na strana ratišta, te da u zadnjih 12 od 14 mjeseci nije bio zabilježen niti jedan slučaj odlaska na strana ratišta iz Bosne i Hercegovine. Zvizdić je podsjetio da Bosna i Hercegovina nema kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji te ne prisustvuje sastancima gdje se razgovara o terorizmu i zato nema priliku reći svoje stanovište, zbog čega se iz regiona čuju neprovjerene i neargumentirane informacije o povratnicima s ratišta. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine smatra da se pitanje različitih oblika ekstremizma često zloupotrebljava u dnevno političke svrhe. Tvrdim odgovorno da u Bosni i Hercegovini nema
da kažem tako, određenih kampova ili mjesta gdje se vrši obuka. Posjete visoke delegacije Europske unije nadovezuje se na zaključke Vijeća Europske unije o jačanju vanjske dimenzije unutrašnje sigurnosti Europske unije na Zapadnom Balkanu, između ostalog putem cjelovitog upravljanja unutrašnjom sigurnosti od 8. decembra 2016. Predsjednik Europskog vijeća i prvi čovjek Europske unije Donald Tusk nije uspio ubijediti makedonskog predsjednika Đorđa Ivanova da promijeni mišljenje i da dodijeli mandat strankama koje imaju parlamentarnu većinu. Ivanov je ostao pri svojim uslovima da se stranke odreknu takozvane albanske platforme, a Tusk je poručio da zemlja mora sama naći rješenje iz krize. Dok se stranke ne otkažu takozvane albanske platforme, neću im dati mandat. Ponovio je predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov svoj stav i tako raspršio nade da će posjeta prvog čovjeka Europske unije Skoplju doneti neko rješenje makedonske političke krize. Posle sastanka sa Tuskom u četiri oka, Ivanov je rekao da on u stvari hoće da stvori stabilnu vladu. Moj stav ostao nepromijenjen. Moj stav je ostao nepromijenjen. Pravna i politička blokada moraju biti odstranjeni. Moj cilj je da nova vlada ne može biti osporena ni po jednoj osnovi. Tuska su u Skoplju dočekali i protesti organizacije koja svaki dan protestira protiv albanske platforme. A predsjednik Europskog savjeta nije novinarima otkrio šta je rekao predsjedniku Makedonije. Samo je ponovio stav Unije da parlamentarna većina mora dobiti mandat za sastav vlade. Ova kriza vodi vašu zemlju nazad od euroatlantskog puta. Na vama je da nađete rješenje baziranog na demokratskim principima, poštenju i zdravom razumu. Ivanov i Tusk su razgovarali i o migrantskoj krizi, a makedonski predsjednik je otkrio da su bezbednosne službe razmatrale sve opcije sa evropskim kolegama i analizirali sposobnost Makedonije da se spravi sa novim izbjegličkim branom. Sead Rezanović, Federalna televizija Skoplje. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović proglasio je budžet grada Zenice za 2017. godinu u iznosu od 50 miliona i 293 hiljade maraka. Budžet će postati operativan od datuma objavljivanja u službenim novinama. S druge strane, stranke koje su zbog budžeta formirale većinu u gradskom vijeću tvrde da je gradonačelnik prekršio niz zakona. Gradonačelnik je kategoričan da bez obzira na činjenicu da je prijedlog budžeta povukao sa dnevnog reda sjednice gradskog vijeća održane 30. marta, ima ovlasti i zakonsko uporište da proglasi budžet. Tako je, kako je istakao, spriječio blokadu funkcija grada. Cilj arbitraže je samo da li je ovim budžetom ugroženo funkcionisanje grada, ništa drugo. Prema tome, ja odgovorno tvrdim, ničim nije ugroženo, stvari samo politika. Znači, ima sve zakon propisano i trebamo ih poštovati. Stranke koje su u gradskom vijeću formirale privremenu većinu, SDA, Snaga centra i ASDA, upravo zbog pitanja budžeta, ne isključuju pokretanje krivične odgovornosti protiv gradonačelnika. Time je prekršio zakon o principima lokalne samouprave, zakon o budžetima i već spomenuti statut grada Zenice. Stranka demokratske akcije osuđuje ovaj čin i ovo je alarm, dakle, za grad Zenicu da nešto učini kako bi se spriječio taj čovjek da uvodi tiraniju, odnosno autokratiju, odnosno samovladu u grad Zenicu. On je prekršio zakon o budžetima, a dalje naši koraci će biti da idemo u izmjenu statuta i u njegov opoziv ukoliko ne bude sve se odvijelo prema našem planu. Ovo je dosad nezabilježen primjer usvajanja budžeta koji je ključni dokument za svaku lokalnu zajednicu i, kako tvrde Kasumovićevi politički oponenti, i oduzimanja ingerencija predstavničke vlasti. Iako je bio zakazan za danas, početak suđenja u predmetu Esed Radeljaš i drugi odgođen je za 13. april zbog izostanka jednog od branioca. Optuženi Nedžad Kapetanović ne pristaje da ga zastupa bilo ko drugi osim tog branioca, pa je ročište odgođeno. Esed Radeljaš, Jasmina Horo, Nedžad Kapetanović, Jusuf Čaušević i Damir Hadžić optuženi su za zloupotrebu položaja. Radeljašu i Horo sudi se i za pranje novca. Ovdje je nedostajao jedan branilac danas, branilac optuženog Nedžada Kapetanovića, advokat Hota Emina. Ona je ranije podneskom sud obavijestila da ne može danas pristupiti na ovaj glavni pretres iz razloga što je obavezna prisustvovati nad nekom drugom glavnom pretresu gdje je krivično djelo ratni zločin, a ranije je taj pretres bio odložen pa je morala pristupiti.
Sud je našao za opravdanim njen izostanak i odložio glavni pretres. To je jedini razlog bio za odlaganje pretresa. Kantonalni sud u Sarajevu odbio je žalbu advokatskog tima generalnog sekretara stranke demokratske akcije Amira Zukića, kojom je zatraženo njegovo puštanje na slobodu. Žalba je odbijena i ostalim uhapšenim u akciji Bosna, koji ostaju u pritvoru dva naredna mjeseca, potvrdio je Zukićev advokat Jasmir Muratović. Tužilaštvo Haškog tribunala odbilo je zahtjev odbrane za privremeno puštanje na slobodu nekadašnjeg komandanta Vojske Republike Srpske Ratka Mladića, navodi se u saopštenju Haškog tribunala. Razlog za odbijanje zahtjeva odbrane je, prije svega, rizik da bi Mladić mogao pobjeći prije izricanja presude. U saopštenju se navodi da je zahtjev odbijen zbog činjenica da je mišljenje o zdravstvenom stanju dalo nekoliko ljekara koji su sa optuženim imali minimalan ili čak nikakav kontakt. Ministar industrije, energetike i rudarstva RS-a Petar Đokić potpisao je sporazum o saradnji na realizaciji projekta izgradnje termoelektrane Gacko 2 sa dvije kineske kompanije. Potpisan je i okvirni sporazum o dugoročnoj poslovnoj saradnji u realizaciji strateških investicijskih projekata. Ako bismo govorili o poređenju sa već realizovanim projektom termoelektrane Stanari, onda se i ovdje može govoriti o investiciji negdje oko milijardu maraka. I to je samo za ovaj projekat termoelektrane. Ali ja sam rekao da mi imamo ovdje u okviru ovog sporazuma okvirne saradnje prostora i za druge projekte u sektoru privrede i industrije. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović sastao se sa članovima delegacije Ministarstva poljoprivrede Narodne Republike Kine. Razgovarali su o unapređenju ekonomske saradnje dviju država te najavili intenzivniju saradnju u sektoru energetike, poljoprivrede i turizma. Pokrenuta je i inicijativa za viznu liberalizaciju da bi kineski turisti koji dolaze na prostore Zapadnog Balkana bez vize mogli turistički putovati u nekoliko zemalja: Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Crnu Goru. Bila je i 16. godina, u saradnji bila uspješna. Ovim razmjene je preko 520 miliona eura, naravno sa velikim deficitom Bosne i Hercegovine zbog nemogućnosti izvoza i dostignutih standarda kada je u pitanju kinesko tržište. Kina i Bosna i Hercegovina imaju puno proizvoda koje mogu međusobno podijeliti. Kineski štand na Mostarskom sajmu bit će najveći među državama izvan evropskog kruga, što pokazuje našu želju za unapređenjem saradnje. Pod pokroviteljstvom predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu je održana konferencija platforme dijaloga o implementaciji ciljeva održivog razvoja u našoj zemlji. Predstavljeni su ciljevi koje BiH treba ispuniti i na koje se obavezala prihvativši agendu za održivi razvoj 2030. Naša zemlja obavezala se da će do 2030. godine naći način za rješavanje ključnih problema. Ova agenda i njeni ciljevi predstavljaju agendu nade koja treba doprinijeti smanjenju siromaštva, gladi, suočavanju sa klimatskim promjenama i dovesti do značajnijih partnerstava koja će voditi do postizanja ovih ciljeva u cijelom svijetu. O održivom razvoju u našoj zemlji govorimo i u nastavku dnevnika. Moji večerašnji gosti su Armin Talić, generalni menadžer BIT Alijanse, i Jovana Bjelaković iz Smart Office Banja Luka. Dobro vam večer i dobrodošli u dnevnik. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine Taliću, evo da kažemo u kojoj je fazi naša zemlja kada je u pitanju održivi razvoj? Generalno, ciljevi održivog razvoja su konfigurisani tako da sve zemlje u svijetu trebaju da implementiraju te ciljeve zbog toga da bi došli u poziciju da se održivo razvijaju. Ono što je kod nas očito je da smo mi prihvatili tu strategiju u kojem prihvatamo ti 17 ciljeva, međutim ništa se konkretno na državnom nivou nije realizovalo, uključujući IT industriju iz koje ja dolazim. Gospođo Bjelaković, zbog čega je uopće važna ova strategija održivog razvoja? Šta ona to konkretno podrazumijeva? Agenda podrazumijeva 17 ciljeva, odnosno 169 podciljeva, koji su zasnovani na principu da niko ne smije biti ostavljen, odnosno ja to vidim tako kao da pruža priliku svima, ali isto tako stavlja obavezu na sve nas da se uključimo u djelovanje naših lokalnih zajednica. Gospodine Taliću, kada je u pitanju održivi razvoj, čini se da i ova oblast koči politika i da nema, kao što ste rekli, mnogo interesa za ovo. Zbog čega je to tako? Što vi mislite? Jer ipak su ovdje u pitanju građani i prije svega njihov svakodnevni život. Pa sigurno postoji javnost mnogo interesantnije teme, osim pored tih nekih ciljeva koji bi trebali da utiču na nekakav normalan razvoj jedne države. Nažalost,
Ja vjerujem da u narodnom periodu da postoje različite inicijative koje dolaze čisto iz privatnog sektora, koji zaista želi da naprave dobre projekte i nešto što zaista može da se uklopi u 17 ciljeva, ne marijeći generalno na njih, ali definitivno nešto što može biti prioritet za lokalne zajednice i za kompletno društvo u Bosni i Hercegovini. Da, gospođo Bjelaković, države članice UN-a su 2015. godine usvojile agendu za održivi razvoj 2030. godine. Ona je, evo, spomenuli ste, formulisana u 17 ciljeva. Bosna i Hercegovina je prihvatila ove ciljeve i postala je potpisnica te agende. Evo, možete li nam vi izdvojiti nekoliko onako najvažnijih ciljeva? Koji su to ciljevi koji bi naša zemlja, odnosno koje ova agenda propisuje i evo koje naša zemlja treba da ispuni? Danas smo na konferenciji Platforme dijaloga najviše pričali zapravo o obrazovanju i o činjenici da je jedan od najviših izazova našeg društva otuđenje. Otuđenje jedni od drugih. Dosta govornika, odnosno panelista, je naglasilo da je ulaganje u obrazovanje jedan od osnovnih ciljeva, a zanimljiva stvar je da su svi ciljevi međusobno povezani. I kada se ulaže u jedan cilj, istovremeno se ulaže i u drugi cilj, ide se ka njegovom ostvarenju. Gospodine Taliću, ono što je bitno reći je da su ovi ciljevi nisu bitni samo za nerazvijene, već i za razvijene zemlje, i agenda je najobuhvatnija i najrazovrsnija agenda ove vrste koju je svijet ikada imao. Evo, čime se ona konkretno bavi? Generalno, ako razmišljamo o onim, ajmo reći, ciljevima koji su najinteresantniji, koji su nakon tih radionica u BiH pokazali se da su najinteresantniji, definitivno edukacija, inovacija i uključenost građana u projekte koji se implementiraju su najznačajnija tri cilja o kojoj možemo razgovarati. Uh-huh. Ono što je možda interesantno mladima i nešto što može biti njima u kontekstu njihovog zapošljavanja interesantno jesu informacione tehnologije, upotreba informacionih tehnologija. Ako već trebamo da budemo radna snaga Evropske unije ili svijeta, da budemo ona skupa radna snaga. Uh-huh. Gospođo Bjelaković, evo, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, koji je bio i uvodničar na današnjoj konferenciji, on je izrazio zadovoljstvo činjenicom da je UNDP organizovao ovu konferenciju i na taj način, kako je rekao, izvršio pritisak na institucije vlasti u BiH da se bave ovim poslom. Da li je ovo dovoljno i kako potaknuti vlasti da se počnu baviti ovom tematikom malo više? Pa recimo da je dobar početak. Svakako je nešto što u budućnosti treba da vidimo još više, jer jedino međunarodna zajednica ima dovoljno snage i potencijala da pritisne naše lidere, da se angažuju i zajedno sa građanima dovedu nas do promjene. Ja vam se zahvaljujem što ste bili gosti Trećeg dnevnika. Hvala vama. U Kladnju je održan sastanak za formiranje organizacionog odbora za obilježavanje 22. godišnjice genocida nad Bošnjacima u zaštićenoj zoni UN-a Srebrenica. Prema podacima Instituta za nestale osobe BiH, za sada su za ukop i kolektivnu dženazu 11. jula ove godine u Potočarima spremni posmrtni ostaci 33 osobe. Danas je u Kladnju iza zatvorenih vrata dogovoren prvi korak ka organizaciji obilježavanja 22. godišnjice genocida u Srebrenici, prijedlog za formiranje organizacionog odbora. Mi smo se složili svi, što nas je ovdje došlo, jer svi smo zainteresovani, da nastavi to tijelo i dalje raditi. I to nam je najbitnije. Sa sastanka će upravnom odboru u Memorijalnog centra Potočari biti upućen prijedlog da organizacioni odbor zadrži prošlogodišnju strukturu i članove, bez obzira na promjene koje su nakon posljednjih izbora nastale na čelu općine Srebrenica. To je da Čamil Duraković ostane predsjednik organizacionog odbora, a ja kao zamjenik načelnika u punom kapacitetu se stavljam na raspolaganje. Politika treba ostati izvan svega, da lične sujete trebaju ostati izvan svega. Ja sam se stavio na raspolaganje nakon što su neki od porodica predložili da to ostane u istom kapacitetu kao i prošle godine, da upravo ne bi došlo do novih imenovanja i nekih političkih razmirica. Ukoliko Upravni odbor Memorijalnog centra prihvati ovu inicijativu, zajednički sastanak na kojem bi trebali biti izabrani predsjednik, zamjenik i članovi pododbora organizacionog odbora bit će održan naredne sedmice. Glavni grad BiH 6. aprila slavi 550 godina od osnivanja, 72 godine od oslobođenja od fašizma i 25 godina od početka najduže opsade nekog grada nakon Drugog svjetskog rata. Sarajevo će obilježiti ovaj dan brojnim kulturnim i sportskim manifestacijama, kao i svečanom sjednicom u Vijećnici.
Uzimajući u obzir važnost ovog datuma kroz njegovu historiju, Gradsko vijeće je na sjednici 2006. godine donijelo odluku kojom je 6. april određen kao Dan grada Sarajeva. Obilježavanje ovog dana počelo je simbolično jutros kada su radnici kantonalnih preduzeća Park i Rad krenuli u akciju čišćenja grada. I da budemo pravi domaćini svim gostima našim koji na tako neki tih način već od aprila počinu prisjetati naš grad, jer kako znamo, grad Sarajevo je sam kao turistička destinacija, evo čitamo kroz svjetske i regionalne medije, skoro jedna od top destinacija za turista ove godine. Obilježavanje rođendana Sarajeva obogatit će 13 kulturnih i sportskih manifestacija, kao i svečana sjednica koja će se tradicionalno održati u Sarajevskoj vijećnici 6. aprila. Za ovu noć smo priredili spektakularan, da kažem, nastup naših glumaca koji će pričati jednu sarajevsku ljubavnu priču u neoficijalnom dijelu sjednice, a u oficijalnom dijelu sjednice, pored mog i gradonačelnikovog obraćanja, dodijelit ćemo i 6. aprilske nagrade i nagradu za počasnog građana grada Sarajeva. 6. aprilska nagrada grada Sarajeva u 2017. godini bit će dodijeljena udruženju Fama metodologija, Dini Merlinu, udruženju za zaštitu historijskih vrijednosti Haber, kao i priznanje počasni građanin grada Sarajeva dobit će dr. Edmond Offerman. Toliko od ekipe Dnevnika 3. Hvala što ste bili s nama. Prijatna noć. Sutra umjereno do pretežno oblačno. Kiša, pljuskovi i grmljavina očekuju se uglavnom u drugom dijelu dana. Vjetar slab do umjeren u Bosni istočni i sjeveroistočni, a u Hercegovini jugozapadni. Jutarnje temperature zraka od 3 do 12, a dnevne od 14 do 20 stepeni. U Sarajevu oblačno, padavine posle podne, najviša dnevna temperatura oko 16 stepeni. U srijedu i četvrtak slične vremenske prilike, kiša će padati tokom cijelog dana. Prestanak padavina očekuje se u četvrtak u večernjim satima. Temperature će se kretati od 1 do maksimalnih 20 stepeni na jugu zemlje. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.